Period lepog vremena i sezonskih poslova je iza nas, pa sada najugroženije porodice traže podršku nadležnih. U odnosu na isti period protekle godine, manji je broj sugrađana koji su nosioci socijalne pomoći, saznajemo u Kikinskom centru za socijalni rad. Kad pogledamo podatke za septembar ove godine, vidimo da je došlo do smanjenja porodica koji su korisnici novčane socijalne pomoći. Posljednji podatak je da je to 894 nosioca, odnosno porodice. Prošlogodišnji podatak za isti period je 1098. Znači, nešto više od 200 porodica je manje na spisku korisnika novčane socijalne pomoći, što je u svakom slučaju pozitivan podatak. Ovaj pozitivan pomak desio se zato što se jedan broj dosadašnjih korisnika zaposlio. Otvaraju se nova radna mesta i evidentno da se naši sugrađani zapošljavaju. Zatim tu utiču i migracije, određen broj njih odlazi negdje u inostranstvo da radi neke poslove. Zatim u toku revizije određen broj korisnika izgubi, određen broj korisnika izgubi pravo na socijalnu novčanu pomoć ili izgubi to pravo na korišćenje novčane socijalne pomoći 12 mjeseci. Novčana socijalna pomoć trenutno iznosi 8.283 dinara i obično se radi tako, to je za nosioca, a svaki punoletni član ima pravo na 50% od toga i maloletni, odnosno deca, 30% od tog iznosa i obično se vrši do 6 članova porodice. Kriterijumi za dobijanje socijalne pomoći nisu se menjali u odnosu na raniji period. Porodice koje nemaju primanja ili imaju primanja koje su manja od prava na novčanu socijalnu pomoć, porodice koji, na primjer, nemaju više od pola hektara zemlje, koje nemaju neku nekretninu ili pokretne stvari koje mogu otuđiti, prodati, pa na osnovu toga se izdržavati neki period, i ima još neki niz propozicija koje te budu zadovoljene. Kao i u gotovo svim oblastima života, i ovdje postoje pokušaj zloupotrebe, ali stručni radnici ih na vreme primete. Ovo su najčešći primjeri. To može biti posjedovanje neke nekretnine koja se ne vodi na imenu korisnika, odnosno onoga ko traži novčanu socijalnu pomoć. Ona je faktički njegova, ali vodi se na nekom drugom, neko drugi je formalni vlasnik. To može biti posjedovanje automobila po istom sistemu. Automobil se vodi na nekom drugom imenu, a u stvari je u vlasništvu tog korisnika. Ostvaruju negde primanja radeći negde na crno ili na neki drugi način, što mi ne možemo da vidimo, znači mi tražimo izveštaje od nacionalne, moraju biti prijavljeni nacionalne službe zapošljavanja, to je inače jedan od uslova da bi neko dobio novčanu socijalnu pomoć, i mi po tom izveštaju vidimo da on zvanično ne radi nigde, ali u suštini ostvaruje nekakva primanja neki drugi način. Tako da su to neke samo od tih varijanti, ili prijava na nekoj drugoj adresi, prijava da ne živi sa nekim koji ima primanja, a u stvari faktički živi sa nekim u domaćinstvima primanja. Trend smanjenja broja nosilaca evidentan je iz godine u godinu. Krajem 2013. socijalnu pomoć primalo je blizu 2000 porodica korisnika, dok ih je prošle godine bilo 1470.